Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović otputovao je u svoju prvu inostranu posjetu od preuzimanja mandata. U sjedištu NATO-a u Briselu sastao se sa Jensom Stoltenbergom, generalnim sekretarom alijanse. Sastanak nije bio otvoren za medije, no nakon susreta Bećirović je naglasio da njegova prva posjeta inostranstvu ima simbolični i strateški značaj i da nakon današnjeg razgovora sa Stoltenbergom ima pozitivne i ohrabrujuće vijesti za sve građane, a to je da Bosna i Hercegovina nezaustavljivo ide u NATO. Tokom sastanka Bećirović je predložio i novi pristup intenziviranju NATO integracija Bosne i Hercegovine, u okviru kojeg bi se našoj zemlji uputio poziv za članstvo u što kraćem roku. Nakon današnjeg razgovora sa prvim čovjekom vojne alijanse na svijetu, sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom, imam pozitivne i ohrabrujuće vijesti za sve ljude u našoj zemlji. Bosna i Hercegovina nije sama i ona nezaustavljivo ide u NATO. Danas sam rekao generalnom sekretaru NATO-a da ću učiniti sve, apsolutno sve, u skladu sa mojim ovlaštenjima kako bi Bosna i Hercegovina što prije postala članicom NATO-a. Od krucijalne je važnosti stav NATO-a da je sigurnost naše države neodvojiva od sigurnosti NATO-a i da ćemo imati konkretnu političku i praktičnu podršku. Na današnjem sastanku sam inicirao i novi pristup intenziviranju NATO integracija Bosne i Hercegovine. Zato sam prvom čovjeku NATO-a predložio da zajednički osmislimo mapu puta prema kojoj bi se Bosna i Hercegovina mogla što prije naći u članstvu NATO-a i to u što kraćem roku. Potpuno nova geopolitička situacija traži i od NATO-a i od nas da budemo brži, efikasniji i konkretniji. Promjena evropske sigurnosne arhitekture ne trpi više nikakvo odugovlačenje. Prestojeći samit NATO-a u Litvaniji biće još jedna prilika da se ukaže na značaj dinamiziranja puta Bosne i Hercegovine u NATO. Također uputio sam i poziv generalnom sekretaru NATO-a da ubrzo posjeti našu zemlju. Da zaključim, Bosna i Hercegovina pripada NATO-u. To je mirna luka za sve naše ljude koji žele trajni mir i sigurnost. Nakon ovog sastanka još čvršće vjerujem u euroatlantsku budućnost naše domovine Bosne i Hercegovine.